Dobro večer, poštovani gledaoci, dobrodošli u Dnevnik. Turski predsjednik Erdogan i u Beogradu o Bosni i Hercegovini. Kada se od nas traži pomoć, mi pružimo adekvatan doprinos svim sredstvima koje su nam dostupne. U vrijeme teške borbe za preživljavanje, nova obećanja pred izbore, brojna stara, već zaboravljena i neispunjena. Od svih tih obećanja koja smo mi analizirali, 83% na nivou vijeća ministara je ostalo u kategoriji neispunjenih. U Banja Luci je preminuo ratni zločinac Radoslav Brđanin nekoliko dana nakon što je pušten na slobodu poslije odslužene 2/3 kazne. Sutra pretežno sunčano uz postepeno naoblačenje tokom dana koje će donijeti padavine. Naša košarkaška reprezentacija prava je ekipa, a i sami znate kako je naše tročlano predsjedništvo. No, pred turskim predsjednikom mirno se i složno i stoji i sjedi. Svi su zadovoljni onim što Erdogan govori i kako se ponaša. Predsjednik Turske danas u Beogradu ponovo o Bosni i Hercegovini. Recep Tayyip Erdogan dobrodošao je i drag gost u Sarajevu, Podgorici, Beogradu, a bilo kuda da krene govori o Bosni i Hercegovini. Izuzetak nije bio ni danas. Kada se od nas traži pomoć, mi pružimo adekvatan doprinos svim sredstvima koje su nam dostupne i pristupom koji je konstruktivan i koji je nepristrasan. I također smo spremni da uradimo ono što je deo naše uloge kada je reč o tome da se u Bosni i Hercegovini sastanu u formatu da postignu izmirenje u trima zajednicama. Erdogan redovno koristi priliku da tokom posjeta zemljama regije s tamošnjim liderima razgovara upravo o stanju u Bosni i Hercegovini. Učinio je to danas u Beogradu s Vučićem, očekuje se isto i sutra na susretu sa Zoranom Milanovićem. O svim važnim pitanjima smo dugo razgovarali, razgovarali smo o stabilnosti u regionu, razgovarali o tome koliko je važno da sačuvamo mir i ponovili svoje stavove i oko integriteta Bosne i Hercegovine, ja sam dodao i poštovanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, dakle, i integriteta Republike Srpske u okviru Bosne i Hercegovine, dakle. Ono zbog čega Erdogana svi, bar tako tvrde cijene, je između ostalog jednak pristup prema svima u Bosni i Hercegovini. Na tome su mu se jučer između ostalog zahvalili članovi predsjedništva. I kada smo mi unutar Bosne i Hercegovine u pitanju, Republika Turska i predsjednik Erdogan vode jednu uravnoteženu politiku i imaju dobre odnose sa svima nama u Bosni i Hercegovini, bez obzira kom narodu pripadamo i iz kojeg dijela Bosne i Hercegovine dolaze. To je nešto što je jako, jako bitno. Milorad Dodik i ovoga puta je svesrdno nahvalio Erdogana. Nije kao oni sa zapada koji nas posvađaju, stalno nešto uslovljavaju i iza sebe ostave još veći nered. Ja sam 4 godine predsjednik. Evo ovdje je drugi put predsjednik Erdogan. Nikada mi u predsjedništvu nismo imali toliki stepen saglasnosti u razgovoru s nekim kao što to pokazujemo kada je pitanje predsjednik Erdogan. Kada nam neko dolazi sa zapada, u najmanju ruku nas trojica smo posvađani, ako ne bude i ovaj četvrti koji tu. No Dodik nije uvijek prema Erdoganu gajio simpatije, podsjeća profesor međunarodnih odnosa Jahija Muhasilović. Sada već ima i politički, ali i ekonomski interes za to. On takav stav nije imao do 2016. Međutim, je u 2016. ste imali onaj propali pokušaj puća u Turskoj, gdje je Turska se u svojoj vanjskoj politici polako počela malo više da se orijentiše prema Rusiji. To je jednostavno pogodovalo srpskom faktoru, pod navodnicima, eto tako da i sve ukupno nazovem. A druga stvar je svakako što Turska namjerava da pokrene određene infrastrukturalne projekte. Jedini koji očito ne mari za Erdogana je lider HDZ-a Dragan Čović, koji jučer nije ispoštovao ni kurtoazni susret u parlamentu. Adisa Imamović, N1, Sarajevo. Građani Srbije moći će da putuju u Tursku bez pasoša, samo sa ličnim kartama. Sporazum o tome potpisan je pred predsjednicima Srbije i Turske, a dogovoreno je i da će Srbija kupiti bespilotne letjelice Bajraktare za svoju vojsku. Vučić i Erdogan razgovarali su o ekonomiji, trgovinskoj razmjeni, privredi, infrastrukturi, lakšim putovanjima, Kosovu i ratu u Ukrajini. Naši odnosi sa Srbijom
koji su na odličnom nivou se dalje razvijaju svakog dana. I protokol koji je upravo potpisan u vezi sa putovanjima, korišćenjem samo ličnih karata, dalje će unaprijediti naše odnose do novog nivoa i od ove godine, od Srbije do naše zemlje 300.000 turista je došlo. I to znači da počevši od trenutka da je putovanje dostupno samo uz lične karte, taj broj će se još povećati i to neće biti jedina dešavanja koja su napredovala. Naši poslovni ljudi koji putuju moći će na mnogo lakši i jednostavni način da se sastaju. Razgovarali smo o energetici. Ja sam zamolio predsjednika Erdoana da nam pomogne, ukoliko je to moguće, to bi za Srbiju bila ogromna podrška. Obavio sam razgovor s Ilhanom Alijevim. Mi smo dobili saglasnosti spremni, dobili i cenu i sve spremni da i sa Bugarima završili, sve spremni da dobijemo od instalisane snage 100 megavata, to vam je u megavat satima, računajte realnih, 2000 megavat sata ili 2 gigavat sata, što je negde desetina nedostajuće struje za nas tokom najtežih zimskih meseci. Ali molba to ne može bez predsjednika Erdoana i bez Turske. Ja sam ga danas zamolio da nam po tom pitanju pomogne, da nam omoguće prostor, njihov prostor je tu oko 700 megavata, da oko 100 megavata ako mogu pomognu Srbiji, obezbede Srbiji taj prostor za prenos azerbejdžanske struje do naše teritorije, što bi nam u zimskim mesecima mnogo toga olakšalo i mnogo toga bi nam značilo. U Banja Luci je preminuo Radoslav Brđanin, bivši šef kriznog štaba SAO Krajina i pred Haškim tribunalom osuđeni ratni zločinac. Njegova smrt uslijedila je samo 3 dana nakon što je prijevremeno pušten na slobodu. Nakon 3 dana liječenja na Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske, Radoslav Brđanin, bivši šef kriznog štaba SAO Krajine, kao prijevremeno oslobođeni haški osuđenik, preminuo je u 7 časova i 10 minuta. U ime konzilijuma koji sam formirao prilikom njegovog dolaska, moram da kažem da je on u našu ustanovu primljen u veoma zapuštenom stanju i u vrijeme kada više nisu postojale mogućnosti za njegovo liječenje, a ni izlečenje. Od Brđaninovog dolaska na UKC o njegovom zdravstvenom stanju i okolnostima zbog kojih je narušeno javnost malo zna, tek da je došao sa elementima teške iscrpljenosti organizma, povišenim upalnim parametrima koji su upućivali na sepsu. Vijest o njegovoj smrti predstavnici Udruženja žrtava u Krajini dočekuju sa apelom za okretanje ka životu, ali i sa pozivom institucijama. Nama njegova smrt i presuda ne znači mnogo, nikad nam nije ni značila, znači ni presuda, ni njegova, ni bilo kog drugog ratnog osuđenika. Nama bi više značilo da institucije dođu do saznanja i informacija, znači gdje se nalaze tijela naših najmilijih. Ja zaista ne želim reći da mi je drago da je gospodin Brđanin otišao sa ovog svijeta, da se veselim nečijoj smrti bez obzira na sve, ali želim reći ovo da pravda jeste spora, ali ona dostižna je, ne postoji niko na planeti Zemlji koji je sebi dao za pravo da ubija nevine ljude, da će njegov život vječno trajati. Od presuđenih 30 godina zbog zločina koji uključuju progone, mučenje, deportacije i prisilno premještanje počinjene nad nesrpskim stanovništvom u Bosni i Hercegovini, Radoslav Brđanin odslužio je 23, a pušten je po osnovu sporazuma kojim je prihvatio da ostaje pod nadzorom koji mu odredi Bosna i Hercegovina do isteka kazne. Brđanin se na Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske liječio od subote kada je stigao u Banja Luku, kada je pušten na slobodu nakon brojnih zahtjeva njegovog advokatskog tima koji su redom odbijani. Posljednju godinu proveo je u Ševeningenu u pritvorskoj jedinici Haškog tribunala nakon što je Danska saopštila da su prestali uslovi za njegovo dalje zadržavanje u zatvoru u toj zemlji, te da bi to značilo kršenje njegovih ljudskih prava. Brojna odbijanja puštanja na slobodu uprkos formalno ispunjenim uslovima uz ostalo razlog su lošeg zdravstvenog stanja, kažu zvaničnici iz Banja Luke, koji saopštenjima upućuju saučešće, naglašavajući Brđaninov patriotizam. Valjda onaj koji je teško obolio treba da ima adekvatan medicinski tretman bilo gdje da se on nalazi, ali očito da je Haški tribunal je uskratio takvu mogućnost liječenja, kao što smo to čuli od naših doktora, naših ljudi koji su ljudi od struke. Neko ne može da uzme sebi za pravo da ocjenjuje da li je u ustanovi u kojoj se nalazi na izdržavanju kazne postignut stepen resocijalizacije, a ta ustanova kaže da jeste, a Ađius je rekao da nije sigurno u značajnoj mjeri i uticalo na njegovo zdravstveno stanje.
Bivši šef kriznog štaba Srpske autonomne oblasti Krajina kao istaknuti član SDS-a bio je prvi ministar građevinarstva, saobraćaja i komunalnih djelatnosti Republike Srpske, potpredsjednik vlade, poslanik u Narodnoj skupštini. Uhapšen je u julu 1999. u trenutku kada je bio predsjednik Narodne stranke Republike Srpske. Mladen Vujinović, N1, Banja Luka. To je da ste krivi za tačku 3. U nastavku uživo o protestima u Sarajevu, uskoro gledajte. Uskoro u kantonu Sarajevo na snazi pravilnik koji zabranjuje formiranje listi čekanja za najvažnije preglede. Nekoliko desetina građana okupilo se na protestu ispred OHR-a kojeg je organizovala Azra Zornić, apelantica pred Evropskim sudom za ljudska prava u Strasburu. Prošli protesti održani su 27. jula pred OHR-om kada su se okupile hiljade građana, ali i političke stranke koje su izrazile neslaganje sa nametanjem izmjena izbornog zakona od visokog predstavnika koje bi dodatno podijelile Bosnu i Hercegovinu i njene građane. Tri dana zaredom su se građani okupljali ispred OHR-a, a Schmidt je 29. jula nametnuo izmjene izbornog zakona koje su tehničke prirode i tiču se integriteta izbornog procesa. Aleksandra Toljeružić pratila je proteste. Aleksandra, kakve su se sve poruke mogle čuti danas i šta se novo poručuje Schmidtu? Schmidt da nametne, Schmidt da ne nameće. Dvojake su se poruke mogle čuti od organizatora ovog današnjeg skupa. Azra Zornić, koja je dobila slučaj u Strasburu, poručila je da je nije prihvatljivo da visoki predstavnik nameće bilo kakve izmjene ni izbornog zakona, ali ni Ustava Federacije Bosne i Hercegovine. Pa čak ni one izmjene koje bi išle zapravo na tragu presude koju je dobila pred sudom u Strasburu. S druge strane, akademik Esad Duraković, čije pismo ovdje i pročitano, poručuje zapravo da visoki predstavnik nije ovdje, da poziva političare u Bosni i Hercegovini da traže rješenje za izlazak iz političke krize, već je na njemu da reaguje kako bi našao to rješenje. Građani koji su se ovdje okupili uglavnom su s druge strane imali jedinstvenu poruku. Rekli su da su se okupili ovdje uglavnom da bi izrazili svoju privrženost građanskoj Bosni i Hercegovini i, kako navode, provođenju presuda Sejdić Finci, Zornić Pilav, Pudarić. Moramo imati građansku državu i imat ćemo i nakon 2. oktobra. Mi građani ne odustajemo. Trenutno koristimo sva demokratska raspoloživa sredstva da odbranimo Bosnu i Hercegovinu. Ako bude trebalo, spremni smo i na više. Odbranili smo je 92. odbranit ćemo i sada. To je moja poruka. Urbi et orbi. Došao sam da podržim građansku državu u BiH i sve građane. Da li mislite da ovakve poruke mogu uticati na odluke visokog predstavnika? Ne mogu. Ono što je rekao ovaj Evropski sud za ljudska prava, to treba se provede. To nije problem u visokom predstavniku. To provede, to je poenta. Mi želimo građansku državu. Želimo da se one presude što su bile na Strasburgu, znači Pilav, Pudarić i ostali, sprovedu, da gospodin Schmidt jednom kaže ovim stranačkim liderima građanska država svih. Iako se činilo da će ovdje biti vrlo malo ljudi, do kraja protesta okupilo se nekih dvjestotinak građana. Nije poznato da li je Christian Schmidt bio u zgradi OHR-a, prisutnim se nije obraćao. Ovdje su se tokom protesta smjenjivali govornici, bilo je zanimljivih zahtjeva. Jedan od njih je i da Bosna i Hercegovina promijeni svoje ime, da se više ne zove Bosna i Hercegovina, već da se zove samo Bosna. Kažu, Hercegovina je pokrajina kao i Dalmacija u Hrvatskoj, pa ako se Hrvatska ne zove Hrvatska i Dalmacija, zašto bi se Bosna zvala Bosna i Hercegovina, pitao se jedan od govornika, zaključivši da je Turska promijenila svoje ime, te poručio da bi to mogla isto učiniti Bosna i Hercegovina, a za sve predložio potpisivanje peticije. Aleksandra Toljeružić, uživo iz Sarajeva. Bliži se kraj prve sedmice predizborne kampanje, kao i ko zna koje sedmice u kojoj se većina sve više pati da preživi. Oni koji su morali da osiguraju bolje uslove života već su zaboravili šta su sve slagali. I oni i neki novi opet obećavaju.
Ovako trenutno izgleda Sarajevo, a ovako će izgledati u budućnosti. Jedno je to od predizbornih obećanja. Njih je u vrijeme izborne kampanje mnogo. Obećavaju sigurnost, red, bolji život. Sa ozbiljnim pogledima ili nasmiješenim licima traže glas više. I prethodnih izbornih ciklusa najavljivali su utopije. Očekuju da vladaju ili da to nastave raditi. Dosadašnji učinak nije impresivan. Vijeće ministara ispunilo samo 3% svojih predizbornih obećanja. Vladajuće stranke dale su više od 200 obećanja prije 4 godine. Dakle, nisu radili ništa, ono što o tome najbolje svjedoči podatak da od svih tih obećanja koja smo mi analizirali, 83% na nivou vijeća ministara je ostalo u kategoriji neispunjenih. Što se tiče Vlade Republike Srpske, tu je ono možda kuriozitet da 3 partije koje su participirale u Vladi Republike Srpske nisu imale svoj jasno definisani program, i tu prednjači je SNSD koji je i njihova obećanja smo uglavnom prikupljali iz predizbornih skupova. Tako nije samo na državnom i entitetskom nivou. I oni koji sebe označavaju kao alternativu, kao na primjer vlada kantona Sarajevo, nisu ispunili više od 50% obećanja i mjera. Građani za ovogodišnje izborne poruke kažu da nisu ništa novo. Te poruke slušamo već malo duže vremena od ono što kažu od kraja rata, ko pamti to. Mnogo obećavaju što će biti, treba narodu pomoć. Bez obzira na mnogo nezadovoljnih glasova i teškog života, aktuelne vladajuće stranke iz izbornog ciklusa u izborni ciklus bilježe pobjede. Razlog je, kažu ekonomski analitičari, mala izlaznost građana na izborima i mnogo onih koji su poslove dobili na osnovu stranačke pripadnosti. Oni su sigurni, su kreirali takav sistem. Njemačka dijeli stanovništvu milijarde eura i potpomaže određene programe. Ovdje vlast ne vraća ta novac i ona taj novac će prije svega utrošiti za ono što ona je i do sada to radila. To je neracionalno trošenje novca. Zbog toga brojnim građanima u vrijeme inflacije nedostaje novca. Prosječne plate nisu dostatne za život. Sve više i onih koji ne mogu sebi priuštiti obrok, pa ni platiti režije. Jako puno ljudi nam se u posljednje vrijeme javlja da im pomognemo da plate račune. Dakle, račune za struju, račune za plin, za sve ono što im je neophodno, jer nisu u mogućnosti ni to da pokriju te najosnovnije životne troškove, a da ne govorim koliko nam se ljudi javlja za pomoć u liječenjima i kupovini lijekova koji su im potrebni. A od onih od kojih pravu pomoć treba da dobiju, imaju samo jedno, konstantna obećanja. Do izbora bit će ih sve više i više. Azur Delić, N1, Sarajevo. Izigrani za potpisivanje kolektivnog ugovora, prosvjetni radnici u zapadnohercegovačkom kantonu stupili su u štrajk upozorenja. Štrajk se održava na 3. času kako prve, tako i druge smjene u svim školama ovog kantona. Također donesena je i odluka o pokretanju generalnog štrajka. Iako je tek počela školska godina, ističu da su na ovaj potez primorani jer su predstavnici vlasti prekršili dogovor. Tekst novog kolektivnog ugovora potpuno je, kažu, drugačiji od dogovorenog, izvještava Đenana Kamenić-Puce. Nakon što su u decembru prošle godine okončali generalni štrajk koji je trajao 23 dana, Nezavisni sindikat uposlenih u srednjim školama Zapadnohercegovačkog kantona ponovo se odlučio na štrajk, još uvijek ne generalni, ali danas održali jednostatni štrajk upozorenja kojim su željeli skrenuti pažnju na njihovo nezadovoljstvo i zahtjeve koji nisu ispunjeni. Nepotpisivanje kolektivnog ugovora i nepostizanje zajedničkog stava o povećanju plaće i ostalim zahtjevima sindikata ključni su razlozi njihovog nezadovoljstva, jer podsjećaju da je potpisivanjem sporazuma prošle godine predviđeno potpisivanje kolektivnog ugovora do 1. marta ove godine, a do toga još uvijek nije došlo. Evo, prošlo je pola godine, uopće se nismo makli s te točke, odnosno vraćeni smo unatrag, jer u međuvremenu bez našega znanja u Ministarstvu obrazovanja su pripremali potpuno novi tekst kolektivnog ugovora. Ono što je nama najbitnije u tom kolektivnom ugovoru, to je da zaštitimo plaću. Jer evo, svjedoci smo da inflacija divlja, da cijene stvarno odlaze u nebo, a naša plaća miruje. Još jednom su tvrde izigrani i prevareni, te su, kako navode, prisiljeni posegnuti za najnepopularnijim načinom ostvarivanja radničkih prava. Mi jednostavno u kolektivnom ugovoru tražimo da se poštuju naša radnička prava, barem ona
ne samo ona koja imamo po zakonu o radu, nego ona koja smo svakako već bili izdogovarali. Dakle, govorimo o otpremninama, tražili smo isto tako da se ukine limit za ovaj gorivo. Temeljem rezultata ankete provedene među članovima sindikata donesena je odluka o pokretanju procedure za generalni štrajk. Ono što sada slijedi je proces mirenja koji, kako kažu, ovisi o drugoj strani, odnosno koliko će biti ažurni i voljni pokrenuti ga. I sindikate kažu da ne žele da dođe do generalnog štrajka, ali se nadaju da neće biti ignorisani onoliko dugo kao kada su najavili prethodni štrajk. U protivnom, svu odgovornost za izgubljenu nastavu, kažu, snosit će ministarstvo i vlada ovog kantona. Dženana Kamić-Puce, N1, Široki Brijeg. Dobra vijest za građane Sarajevskog kantona je da će pacijenti u buduće manje čekati na najvažnije preglede. Uskoro će na snazi biti pravilnik koji zabranjuje formiranje listi čekanja. Čekate na određene zdravstvene usluge duže od 30 dana, CT ili magnetnu rezonancu, ultrazvuk srca, onkološke, radiološke, patohistološke nalaze. Uskoro ćete, kažu iz Ministarstva zdravstva kantona Sarajevo, sa nalazom koji imate, te pretrage moći završiti u bilo kojoj privatnoj zdravstvenoj ustanovi u kantonu Sarajevo. Novac će biti refundiran u roku od mjesec dana od kantonalnog zavoda zdravstvenog osiguranja. No kome? Pacijentima ili klinikama? Sada i ovim putem, a mislio sam se obratiti i zvanično pismenim putem prema svim privatno zdravstvenim ustanovama koje budu preuzimali ovakve pacijente da im pruže uslugu koju nisu dobili u javno zdravstvenim ustanovama, da tako uslovno kažem na neki način kreditiraju, pa tako da naši građani ne plaćaju te preglede, nego da oni iz svojih ustanova na osnovu one uputnice jednostavno od Zavoda zdravstvenog osiguranja naplate tu uslugu. Iz privatnih klinika kažu upravo to i tražimo već 15 godina. Problem nisu oni, već pojašnjavaju, Zavod zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo, koji i dalje ne raspisuje javne pozive kako bi sve zdravstvene usluge, neovisno o vlasništvu, mogle pružati usluge pacijentima po istim kriterijumima. Zakonska obaveza Zavoda je to bila i ranije. Potvrdilo je to i konkurencijsko vijeće prošle godine, a nakon brojnih nepravilnosti koje je u radu Zavoda utvrdio Ured za reviziju. Oni su imali obavezu da već za 2022. godinu raspišu javne pozive. Pa su govorili da nemaju vremena, ne mogu se uklopiti. Na kraju krajeva, oni su morali i kroz rebalans budžeta koji je bio u ovoj godini, ako nisu od prvog, kroz rebalans budžeta u 2022. godini, već predvidjeti da od 1.7. pođe finansiranje i pođe sve usluge, da se ugovaraju po javnom pozivu. Izjavu direktora kantonalnog zavoda nismo mogli dobiti, a o pismenom odgovoru navode finansijski plan zavoda za 2022. usvojen je u aprilu tekuće godine, čime je definisani način finansiranja zdravstvenih usluga za ovu godinu. Aktivnosti, nakon što su u julu zaprimili od resornog ministarstva saglasnost za provođenje javnog poziva, odmah su poduzeli, ali im je, navode, ministarstvo ostalo dužno razriješiti određene nedoumice. Tražili smo pojašnjenje iz razloga što bi, ukoliko navedene usluge ostanu i dio pravilnika i dio javnog poziva, u praksi moglo doći do pravne nesigurnosti, jer bi s jedne strane zavod imao zaključene ugovore za pružanje tih usluga, a s druge strane bi bio u obavezi da refundira osiguranicima po podnesenim zahtjevima, te umanjuje mjesečne tranše ugovornim javnim zdravstvenim ustanovama. Čim se razjasni ovo i druga postavljena pitanja, zavod će raspisati javni poziv. I dok jedni drugima ne odgovore, ne pojasne i ne dogovore se, milioni konvertibilnih maraka novca zdravstvenih osiguranika trošit će se netransparentno. U međuvremenu, za 8 dana, kada novi pravilnik stupi na snagu, pojedini pacijenti usluge će početi tražiti u privatnim klinikama sa nadom da neće morati platiti nešto što su već platili. Sanda Arnautović, N1 Sarajevo. Ruski predsjednik Vladimir Putin rekao je da su Rusija i zemlje u razvoju prevarene u sporazumu o izvozu ukrajinskog žita i obećao je da će popraviti uslove tog ugovora da bi ograničio broj zemalja koje mogu primiti isporuke. Govoreći na ekonomskom forumu u Vladivostoku, Putin je rekao da su evropski pozivi na ograničenje cijena ruskog plina glupi, te da bi doveli do viših cijena energenata u svijetu i ekonomskih problema u Europi. Rusija će izaći iz dogovora o opskrbi ako Zapad provede plan o ograničenju cijena, rekao je Putin. Postavljati ničeg ne budem, kako ja сказал, vnje ramak kontrakta. Mm-hmm. Ničeg navjazano djelati ne budem. I nam останется только одно. Только одно, как в известной русской сказке, приговаривать «мерзни, мерзни, волчий хвост».
Evropska komisija predlaže ograničenje cijena ruskog gasa, saopštila je danas predsjednica te institucije Ursula von der Leyen nekoliko sati nakon što je ruski lider rekao da je ta ideja glupost. Cilj je ovdje vrlo jasan, moramo smanjiti prihode Rusije koje Putin koristi za finansiranje ovog užasnog rata protiv Ukrajine. Na početku rata ruski gas je činio 40% ukupnog uvezenog gasa. Danas je to samo 9% našeg uvoza gasa, naglasila je von der Leyen. Ministri energetike iz zemalja Europske unije sastaće se 9. septembra da bi razgovarali o tome kako kompanijama i domaćinstvima da olakšaju teret velikih cijena energije. Ostanite s nama do kraja i u nastavku gledajte. Međunarodni je dan čistog zraka za plavo nebo. Zagađenost je naša svakodnevnica. Od 30. septembra do 9. oktobra bit će održan 62. internacionalni teatarski festival MES. Na ovogodišnjem izdanju najvećeg internacionalnog festivala u ovom dijelu Europe, publika će imati priliku pogledati najbolja domaća, regionalna i evropska teatarska ostvarenja nastala u pandemijskom i postpandemijskom periodu, a koje karakteriše posebna autorska kreativnost. Imamo predstave koje su nastale u ovom nekom, nazovimo ga, postpandemijskom periodu, pogotovo iz regije, iz Bosne i Hercegovine, te da imamo predstave koje su nastale u periodu pandemije i u ovim općenito teškim vremenima za cijeli svijet, s obzirom da predstava koja otvara festival Braća Karamazova i Olivera Frljića je predstava koja ne samo da nastaje u toku pandemije, već nastaje upravo u trenutku kada počinje ruska agresija na Ukrajinu. 62. Međunarodni MES festival je jedan od festivala koji su brend kantona Sarajevo, grada Sarajeva pa i Bosne i Hercegovine i ja volim uvijek naglasiti da sve umjetničke trupe koje dolaze u Sarajevo, siguran sam, dolaze otvorenog srca i dobrih namjera. Međunarodni je dan čistog zraka u Bosni i Hercegovini se ne mora slaviti jer smo uglavnom na vrhu liste kada je riječ o zagađenosti. Zbog zagađenosti svake godine više od 3000 ljudi u našoj državi izgubi život. Lider na svjetskim listama o zagađenosti zraka vrlo često je glavni grad Bosne i Hercegovine. Česta su i crvena upozorenja nadležnih, naročito tokom zimskih dana. Sarajlije su navikle da su im jutra sumorna. Katastrofa, šta možemo reći, sve je rečeno zaista. Pa teško, teško. Pogotovo u zimskom periodu. Rijetkost je vidjeti ovakvo nebo u Sarajevu, a ukoliko budemo imali sreće, ono će se zadržati do početka zime, a onda slijedi buđenje uz maglu i smog. Uprkos tome što u ljetnom periodu zagađenost nije vidljiva, svakodnevno je prisutna. To potvrđuju i podaci da zbog zagađenosti u Bosni i Hercegovini svake godine umre više od 3300 ljudi. Sumpor dioksid, azot dioksid, PM10, PM2,5 velike čestice, te čestice prodiru u respiratorni sistem i u kardiovaskularni sistem i na taj način dolazi do raznih oboljenja. Naša država nije u krugu onih koje su ostvarile značajan napredak u borbi protiv zagađenja zraka iz termoelektrana koje su među glavnim zagađivačima. Ovo je istakla energetska zajednica sa kojom je Bosna i Hercegovina potpisala ugovor 2017. godine, a godinu dana kasnije isti prekršila. Nažalost, mi kršimo taj sporazum još u 2018. kada smo se obavezali da pojedine polutante poput sumpor dioksida i PM čestica svedemo u granice koje su propisane tim ugovorom. Konačni rok za postizanje tih graničnih vrijednosti je 27. Nije mnogo urađeno ni kada je riječ o visokim cijenama energenata, zbog čega se sve veći broj građana odlučuje za jeftinije alternative grijanja. Najbolje rješenje bila bi obnovljiva energija, smatraju stručnjaci. There are some things in Bosnia that are difficult to control for in terms of air pollution, including the fact that many cities are located in these tight river valleys, so you get that inversion effect in the winter that keeps pollutants trapped. But there are some things that Bosnia's different governments can actually be doing something to tackle. And one of those is moving away from the production of electricity by coal and moving towards the considerable renewable energy potential that Bosnia has. Gluha na savjete, vlast ne donosi ni dugoročna, a kamoli kratkoročna rješenja. Bilo gdje drugo da vam imate ove brojke, znači da svaki peti ili šesti građanin zemlje umire zbog zagađenog zraka, radili bi nešto. Kod nas obratno, ovaj problem za njih ne postoji. Ako uzmete izjave koje smo mi davali 2013. i prošle zime, isto.
za 8 godina se ništa nije promijenilo, nemaš male nada da će se za sljedeće 10 bilo što promijeniti. Sve su prognoze da će Bosna i Hercegovina ostati među državama u kojima je najzagađeniji zrak na svijetu. Možda jedino tješi činjenica da prošle godine nijedna zemlja nije uspjela ispuniti standard kvaliteta zraka Svjetske zdravstvene organizacije. Mi nismo bili ni blizu. Dragica Gajić, N1, Sarajevo. Toliko u Dnevniku, 20 sati uživo pressing, gost je Zlatko Lagumdžija, prije toga sport i vremenska prognoza kao i global. Hvala na pažnji, prijatno večer.